Tokom čitave sedmice Narodna biblioteka Kruševac sprovodit će svoju tradicionalnu akciju Biblioteka na trgu, a ove godine sadržaj u okviru akcije posvećeni su velikom jubileju grada. Delimo letak, to je spomenik kosovskim junacima, osnovne informacije i osnovne informacije o vajaru Jovanoviću. Zatim delimo i mapu grada. Lepa je stvar što na poleđini mape grada imate spomenike, mada tu su spomenici koji su bili do sada, do ovog našeg jubileja. Celu ovu našu manifestaciju podržava uprava grada Kruševca. Ovi materijali koji se dele parcijalno, znači se fragmentarno svakog dana, biće na izložbi. To je 650 godina istorije grada na polici za knjige, to je naslov izložbe, ili od svitka do skana. Tako da će naši sugrađani nešto od ovih materijala moći da vide i u digitalnoj formi i u štampanoj formi. Glavni program Narodne biblioteke biće realizovan tokom naredne nedelje, gde se već u ponedeljak otvara izložba 650 godina istorije grada na polici za knjige, a tokom koje će biti predstavljene knjige iz zavičajne zbirke. Deo izložbe činiće i digitalni prikaz i materijala koji nije dostupan u biblioteci. Također, Kruševljani će moći da vide kako će izgledati zavičajno odeljenje čije je renoviranje u toku.